Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se u Novom Sadu sa predsjednikom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem, sa kojim je razgovarao o zajedničkim projektima. Na sastanku je istaknuto da su odnosi Srbije i Srpske na najvišem nivou i da se kontinuirano unapređuju konkretnim projektima, a da tome značajan doprinos daje i pokrajinska vlada. Sagovornici su se saglasili da se uspešno nastavlja saradnja Vojvodine i Srpske u oblastima privrede, kulture i razvoja manje razvijenih područja. Pokrajinska vlada posvećena je saradnji sa Republikom Srpskom i nastavit ćemo sa zajedničkim projektima u svim oblastima, jer je to naša obaveza i odgovornost. Realizovali smo zajednički važne projekte i ponosan sam što je najveći deo tog posla urađen za vreme pokrajinske vlade, na čijem sam čelu, izjavio je Mirović. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković zahvalio je predsjedniku Miroviću na dosadašnjoj podršci koja je od izuzetne važnosti za Srpsku i njene građane. Mirović i Višković obišli su i naučno-tehnološki park u Novom Sadu, a povodom pripreme za izgradnju naučno-tehnološkog parka u Banja Luci. Kako je istaknuto, iskustva pokrajinske vlade koja upravlja naučno-tehnološkim parkom u Novom Sadu bit će važna za realizaciju tog projekta.